Zvanično 43 osobe su identificirane i DNK analizom i od strane porodica, a ostali samo na temelju DNK analize. Uglavnom je riječ o nekompletnim posmrtnim ostacima koji su pronađeni u sekundarnim masovnim grobnicama. Iz organizacionog odbora apeluju na porodice koje se još nisu odlučile na ukop nekompletnih posmrtnih ostataka da to učine, jer se u Podrinje identifikacionom centru u Tuzli nalaze posmrtni ostaci više od 100 žrtava genocida koji su identificirani na temelju DNK analize. Radi se o posmrtnim ostacima koji su nekompletni, dakle gdje su pronađene jedne, dvije ili više kostiju i iz tog razloga porodice ne odlučuju da daju svoju saglasnost za ukop jer dakle, prolazi još kroz jednu dodatnu traumu kada se pronađu određeni dijelovi kroz dakle, proces ekshumacije koji još uvijek traje i ne znamo kada će biti završen jer veliki broj grobnica još uvijek nije otkriven. Ne zna se njihova lokacija. Dakle, sam proces kasnije reshumacije dodatno traumira porodice žrtava. Iako se sve planirane aktivnosti za ovogodišnju komemoraciju uspješno privode kraju, ali Vuković sramnom ocjenjuje odluku nadležnih da finansijski ne podrže njeno održavanje. Svakim danom pristižu odgovori da nema se sredstava, da sredstva nisu planirana budžetom, da se ne podržavaju takve aktivnosti i tako dalje. Meni je žao što ovo moram reći. Ali dakle ostaje evo obaveza i organizacionog odbora i svih nas koji učestvujemo da ove stvari koje smo planirali da privedemo kraju, a kako ćemo dalje dakle oko pokrivanja troškova to ćemo jeli vidjeti. Ovogodišnja je dženaza ubijenim Srebreničanima najmanje do sada, a razlog je što u posljednje vrijeme nije pronađena ni jedna veća masovna grobnica. Posljednja koja je otkrivena je Rašića Gaj, iz koje su 2016. godine ekshumirane tri žrtve. Riječ je o mladom bračnom paru, trudnici koja je bila u 6. mjesecu trudnoće, imala je samo 20 godina, a suprug 22. Njihovi posmrtni ostaci će biti ukopani na ovoj dženazi. Među ovih 35 žrtava, tri su maloljetnika. Vesid Ibrić je najmlađi sa 16 godina kada je ubijen. Posmrtni ostaci svih maloljetnika pronađeni su u masovnim grobnicama. U mezarju Memorialnog centra Srebrenica Potočar je dosad je smiraj pronašlo 6575 žrtava genocida, a traga se za još oko 1000.